kada je 2013. godine oko 120 radnika kojima je trebalo manje od 5 godina do penzionisanja kao tehnološki višak prihvatilo da kroz socijalni program prekine radni odnos u industriji odeće 1. maj, obećano im je da im penzije neće biti umanjene i da neće biti obuhvaćeni novim zakonom o penzijskom i invalidskom osiguranju koji je tada bio u pripremi. U međuvremenu su stekli uslov za odlazak u penziju. Nedavno su dobili obaveštenja o umanjenju penzionog čeka u proseku između 2,5 i 7.000 dinara. Zoranu Ceniću penzija je manja za oko 3.000 dinara. Ja sam otišao u penziju 1. februara 2018. i tada sam dobio rešenje za prevremenu starosnu penziju i posle sam dobio obaveštenje da neću imati umanjenje koje je isplaćivano sada sve do 1. oktobra. Sad sa pre 1. oktobra dobili smo obaveštenje da nam se umanjuje penzija za taj procenat koji nam fali do godine starosti. A penzionisali su se kada su stekli prvi od dva moguća uslova, godine radnog staža ili godine starosti. Ja mislim, nisam baš siguran, ali ovi koji su jurili uslov, znači za godine starosti, da njima nije umanjena penzija. Da je samo umanjena penzija ovi koji su dobili penziju na osnovu ispunjenja uslova sa 40 godina staža za muškarca, odnosno 35 godina, ali je bilo za žene, ne znam, nisam baš siguran tačno. Zbog umanjenja penzija obratili su se Pirotskom savezu samostalnih sindikata Srbije. Inicijativu je gradski prosledio savezu na državnom nivou, koji je problem prosledio i predsednici vlade Srbije. Problem je bio i na dnevnom redu lokalnog socijalno-ekonomskog saveta i prosleđen je Republičkom savetu. Ljubislav Orbović, predsednik Saveza sindikata Srbije, je na kolegijumu socijalno-ekonomskog saveta u četvrtak 19. novembra pred ministarkom Darijom Kisić-Tepavčević iznad ceo problem. Ona je prihvatila između ostalo one tri inicijative koje su oni dali, ovo je najvažnije za nas, da će se o tome raspravljati odmah na sednici vlade koja je bila predviđena za 19. novembar u popodnevnim satima. Međutim, nemam informaciju da li je o tome raspravljeno na sednici vlade, jer znate šta se sve izdešavalo, preminuo je patrijarh, COVID-19 uzima maha. Odluku vlade čekaju i u sindikatu, ali i penzioneri. Da se razlika u penziji isplaćuje od 2016. godine, bio je rezultat inicijative Udruženja penzionera Opcija 5 iz Kragujevca. Oni su se ponovo angažovali i problem predočili ministarki za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Dariji Kisić-Tepavčević. 10. novembra i da očekuju ponovni poziv odmah tu početkom decembra da se i dalje razgovara i pregovara o tom problemu. Da se, kažem, radnicima opet vrate ta doplata do pune starosne penzije. Na saradnju sa udruženjem Opcija 5 i sindikata upućuju i pirotske penzionere, koji, kaže Cenić, od svoje borbe ne odustaju. I znači, onda ćemo da najverovatnije da se čujemo sa tim predstavnikom iz Kragujevca i sa predsednikom Saveza sindikata grada i, mislim, okruga Pirota, razgovarat ćemo, već počinjemo da prikupljamo podatke, imena koji su ljudi otišli po toj opciji, koji su oštećeni. Tako da nećemo odustati od toga. Na osnovu zaključka vlade od 1. oktobra ove godine, manji iznos na penzionom čeku sada ima 10.000 penzionera u Srbiji.